U Užicu na lokaciji Dautovac na Beloj zemlji u toku su pripremni radovi za početak izgradnje trećeg pogona prvog Partizana za namensku proizvodnju. Radovi će zvanično početi u junu, a završetak fabrike planiran je za novembar 2018. godine. Proglašenjem javnog interesa vlasnik republičkog zemljišta površine 74 hektara postao je prvi Partizan. Vlada je odluku donela na osnovu dokumentacije koju su podnele lokalna samouprava i fabrika. To je takozvani plan detaljne regulacije gde je trebalo pomiriti, da se tako izrazim, čitavih 19 što službi javnih, što ministarstava u pogledu odobrenja predmetne lokacije. Ova lokacija je odabrana na osnovu odluke prvog Partizana da u pogonu u gradu ostane samo bezbedna proizvodnja, odnosno da eksplozivne materije budu izmeštene na novu lokaciju. Izgradnjom ovog pogona biće izmešten pogon takozvane rupe, gde je septembra 2009. godine pod zemljom stradalo 7 radnika ovog preduzeća. U novi pogon biće uloženo između 10 i 12 miliona evra. Na 74 hektara biće izgrađeni objekti površine od oko 20.000 kvadratnih metara. Sada vršimo pripremne radove, a oni obuhvataju ograđivanje, izrada pristupnih puteva, izrada kanala, neophodna geosnimanja, znači bušenja terena, priprema za buduću gradnju. Naša je ambicija da u junu najdalje otpočnemo sa gradnjom objekata i da sve te radove završimo i useljenje bude do novembra naredne godine. Opstanak i dalji razvoj industrije i posle privatizacije od najvećeg je značaja i za sam grad Užice. Prvi Partizan, nekadašnja namenska, je po mnogo čemu najvažnija i najveća kompanija u našem gradu, sigurno po broju zaposlenih, a i po profitu koji pravi poslednjih godina. Oko 1700 zaposlenih Užičana radi u prvom Partizanu i prima prosečnu platu oko 70.000 dinara, ne to što je za srpske prilike daleko iznad proseka. Ova lokacija je od grada Užica udaljena 7 km, što su idealni uslovi za buduće funkcionisanje sistema i dolaska radnika na posao, kaže direktor Andrić. Njegova očekivanja su i da će izgradnjom ovog pogona područje gde će se on nalaziti postati nova industrijska zona grada Užica. Za Dnevnik Zapadne Srbije, Slavica Panić.